Multimedijalni festival Protfest, koji se ove godine održava po drugi put, nastao je kao odgovor umjetnika zajednici koja nema pozorište, a ima potrebu za kvalitetnim kulturnim sadržajima. Ovogodišnji Protfest održava se od 13. do 15. oktobra i sastoji se iz 4 segmenta – muzika, pozorište, film i fotografija. Festival će biti otvoren sutra izložbom fotografija koje su ranije pristigle na konkurs Predrasude i nasilje nisu naš fazon, što je i slogan festivala. Festival se realizuje na 3 lokacije ovdje u Centru za kulturu, gdje će biti pozorišni program, u gradskoj biblioteci gdje imamo predavanja i u krugu fabrike Zenit gdje je muzički program. Festival traje 3 dana, kao što sam rekla. Sutra je otvaranje, svečana ceremonija otvaranja u 7:15 uvečer. Prvi dan je rezervisan, pozorišni dio je rezervisan za gostovanje naših prijatelja iz Novog Pazara. Riječ je o predstavi Beton Mahala. Predstava puni pozorišne sale širom regiona, a inače je zabranjena u samom Novom Pazaru, zato što govori o predrasudama, o raznim političkim, društvenim pitanjima, ali u suštini to jest jedna priča o ljubavi, tako da pozivam sve sugrađane da dođu i pogledaju ovu fenomenalnu predstavu. I drugi festivalski dan u znaku je slogana. Počinjemo taj dan od 17 časova sa našim dešavanjima. U Centru za kulturu bit će prikazan dokumentarni film. Od 18 časova u gradskoj biblioteci održat će se predavanje profesora doktora Besima Spahića na temu predrasude kao mentalna polucija ili kao mentalno zagađenje. Od 20 časova u Centru za kulturu imat ćemo predstavu Kuće velikog rata. Od 22 časa, što se tiče muzičkog programa, imat ćemo naše ove lokalne bendove Žpu i Firmu. Nakon toga dolazi nam muzičar naš bosansko-hercegovački Laka. Za treći i ujedno i posljednji festivalski dan najavljen je, pored ostalih sadržaja, i nastup muzičara Marka Šelića Marčela. Što se tiče trećeg dana, također počinje u 17 časova, subota 15. oktobar. Počinjemo sa dokumentarnim filmom, britanskim dokumentarnim filmom, puštanje ovdje u Centru za kulturu. Što se tiče tog filma, se također radi na istu temu, predrasude i rasizam. Režiser je Mark Isaac. U 20 časova počinje predstava Virus. Učenici gimnazije Filip Višnjić Bijeljina. Režiju su potpisali Valentina Vidaković i Olivera Pandurović. U 22 časa počinje u Ex Maratonu u krugu Zenita koncert Marčela. Pred grupa su Artmat Studio, tačnije Justice, Artmat i Valentina Metz. Kupovina ulaznica omogućena je putem Facebook stranice ili na biletarnici Centra za kulturu. Cijene ulaznica za muzički dio festivala su po danima 5, 7 i 10 konvertibilnih maraka, za predstave su 6 i 3 marke, a komplet ulaznica je 30 konvertibilnih maraka.